Predstavnici Evropske unije pozdravili su postignute rezultate na BH i entitetskom nivou u vezi sa provođenjem reformske agende. Imamo opipljiv napredak, ali ne smijemo izgubiti fokus jer je riječ o agendi čiji je cilj poboljšanje socijalno-ekonomske situacije. Rečeno je nakon sastanka s predsjedavajućim savjeta ministara BH Denisom Zvizdićem i premijerima Republike Srpske Željkom Cvijanović i Federacije Fadilom Novalićem o sprovođenju reformske agende za BH. Cvijanovićeva je istakla da je vlada Srpske 2015. i ove godine ostvarila visok stepen realizacije reformske agende i da je realizovano 98,6% mjera. 35 mjera jeste u proceduri. U procesu realizacije svakako će biti završeno do kraja godine kako je to i planirano. Ostala je tek jedna mjera koju se nije pristupilo s obzirom da smo čekali da određeni propisi stupe na snagu, ali isto tako vodimo i određene pregovore sa našim socijalnim partnerima da bismo na najbolji način mogli da pristupimo i toj mjeri. Ukupni stepen realizacije, dakle za te dvije godine, bit će kad završimo i ove koje su u toku, realizacija 98,6%. To je izuzetan napredak. I have been very impressed. Zaista sam impresionirana da čujem aktivnosti koje su proveli razina BiH i entitetske razine. Moramo imati na umu da je reformska agenda jako ambiciozna i jako zahtjevna po svojoj prirodi. Vijesti su svakako pozitivne za sve građane, pogotovo imajući u vidu da reformska agenda je primarno fokusirana na unapređenje socioekonomskih perspektiva. Improvement of the process.